Time je obaveza naša mnogo veća da čuvamo Republiku, da je razvijamo svakog dana, da budemo oprezni i da vodimo računa o svemu onom što su njeni ekonomsko-finansijski izazovi, ali isto tako i politički izazovi, i da jedinstveno se odbranimo prema svim onim pokušajima i nastojanjima da se umanji njen kapacitet, da se umanji njen značaj, da se oduzmu njene nadležnosti ili da se degradira ono što jeste Republika Srpska, što je dobila po Dejtonskom ustavu.